Jeste, Crna Gora napreduje ka Evropi, ali Evropa nestaje. Mislim, jednostavno Evropska unija prestaje da bude autoritet niti bilo kakva atraktivna politička zajednica u kojoj bi neko htio da dođe. Po izjavama zapadnih zvaničnika, Crna Gora je na dobrom putu ka ulasku u Evropsku uniju. U poslednje vreme taj put je propraćen velikim skandalima, a ko bi bolje znao šta se dešava na političkoj sceni, ali i iza nje, od mog današnjeg sagovornika Nebojše Medojevića. Nebojša, hvala puno što ste ponovo izdvojili vreme za nas i dobrodošli. Hvala na pozivu i drago mi je da možemo malo da popričamo o stanju u Crnoj Gori, mada situacija je takva da čak i mene, veterana, ponekad zbuni. Kada smo se sreli prošli put, govorili smo o vašoj knjizi Krah elite i države. Da li su turbulentna dešavanja na toj političkoj sceni Crne Gore u međuvremenu iznedrila dovoljno materijala da se napiše drugi deo knjige ili neko novo književno delo? Kao da ste znali, dakle ja sada upravo pripremam i drugu knjigu. Ona će se zvati ima dva naslova, svi su isti. Podnaslov će vjerojatno biti malo aluzija na čuvenu knjigu Džonija Štulića, inače moga omiljenog muzičkog autora. Nisam imao s kim ni za koga. To je jedna parafraza njegove knjige koju je izdao neposredno prije nego što je napustio Jugoslaviju. Ali upravo nastavak knjige govori da je prva knjiga bila dobro pogođena, da dešavanjima 2020. godine je razoren politički sistem, razorene su političke partije, nestale su ideologije, nestale su politički programi, principi. Politička scena se svela na borbu za fotelje, za funkcije, za preraspodjelu moći i za praktično pozicioniranje u tom bolesnom kriminalizovanom sistemu koji nam je Đukanović ostavio, koji je bio zasnovan dakle, na potpunom srastanju mafije i državnih institucija i na potpunoj zloupotrebi tih institucija u cilju očuvanja jedne transnacionalne kriminalne grupe koju sam ja davno nazivao Balkanska konfederacija organizovanog kriminala ili sad malo jednostavnije DPS kartel. Dakle, nije niko bio raspoložen ni u Demokratskom frontu, ni u ostatku tadašnjih pobjednika da se demontira taj režim i da se suočimo sa tim strukturnim problemima crnogorskog društva i države. Ja sam ostao sam, oni su napravili dilove i dogovore, zadržali su sve te osnovne karakteristike toga sistema i to truljenje je nastavilo da se odvija, samo što je nekad bio Đukanović, njegov brat i nekoliko ljudi koji su držali kontrolu nad tim sistemom i on je bio daleko stabilniji. Sad nema više tih autoriteta, praktično svako je prigrabio svoj dio vlasti, svako je vlast za svoj neki dio kolača i jedna opšta korupcija, opšta nestručnost, neznanje, jedna potpuna konfuzija kada je u pitanju kreiranje državne politike, jer partija može biti više u vladi, ali država mora imati jednu politiku, ne može imati više politika, niti može imati više centara moći, a da to ne ugrozi ustavni poredak. Tako da, nažalost, svi ti negativni trendovi su sada ubrzali, plus počele dolaze računi za te populističke programe Evropa sad 1 i Evropa sad 2, gdje je jedna nova garnitura došla s idejom da se mogu podizati plate bez podizanja produktivnosti, da se može živjeti na dug, da se može živjeti na inflaciju, da se država može opstati potrošnjom, a ne proizvodnjom. I sad polako već vidljivi računi stižu i toga populističkog projekta. Dešavaju se svakodnevni skandali, službe su van kontrole. Evo sad ste vidjeli zadnji takozvani seksualni skandal. Jasno je da se radi o zloupotrebi Agencije za nacionalnu bezbjednost, o tome da su nezakonita snimanja, protivustavna snimanja bez odluka suda i tužilaštva, postavljanje tehničkih sredstava u kabinetima članova vlade. Dakle, da služba praktično umjesto da prati odbjegle narkobosove koji se kriju negdje po Evropi ili po svijetu, ona operativno obrađuje članove vlade, političke konkurente, novinare i sad smo vidjeli ovaj zadnji skandal, dakle, gdje je upravo to, znači da jednostavno više vi nemate ni kontrolu službe državne bezbjednosti, nego svaki operativac može da iskoristi snimke koje je uzeo u toku svog operativnog rada i da za novac ili neki drugi uticaj ili interes ugrozi nečiji kredibilitet, osveti se nekome i napravi jedan skandal. I zadnje što se desilo, dakle, da je
predsjednica bivša Vrhovnog suda osuđena na 12 godina robije, a nije joj određen pritvor, nego je pušteno da na slobodi u Kolašinu čeka pravosnažnost presude, što je presedan. Nikad se nije desilo. Dakle, za kazne preko 5 godina sudija odmah izriče i mjeru pritvora i u pritvoru se čeka pravosnažnost presude. Ovdje je napravljen presedan, a dopušteno je, to jest odmetnuti dijelovi službi su izveli njenog sina koji je također osuđen na 10 godina i sklonili ga negdje na sigurno mjesto, tako da jednostavno generalni zaključak da je onaj moj naslov knjige pogodio krah elite i države, upravo se sad dešava pred očima, a u novoj knjizi ću objasniti da je to posljedica činjenice da su sve političke partije postale iste, da su svi lideri postali isti i da je došlo do zamjene teza. Ne borimo se mi za vlast zbog vlasti, nego valjda se borimo za vlast da bi ispravili svoje partijske programe i svoje ideje kako da mijenjamo zemlju. U svetskim medijima je kao bomba odjeknula vest da je visoki diplomata, koji je dobro poznat regionu i Srbima, pre svega u Crnoj Gori, Miroslav Lajčak, pozivao Epsteina u goste kod tadašnjeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Kako vidite tu vest? Pa Đukanović je, da kažem, vrbovan u te krugove satanističke, globalističke sekte već krajem 90. godina. I što je, mislim, ako paradoksalno, ja sam prvi tvrdio to, a plus iznosio sam i tada još nevjerovatniju tezu da u stvari je on preko pripadnika ili predstavnika tih struktura u Moskvi, u Rusiji došao u kontakt sa tom okultnom oligarhijom, dakle preko Deripaske, pa onda preko Rothschilda, pa Epstein, dakle to je ta ista struktura koja vlada svijetom, koju sam ja nazivao satanistička globalistička sekta i dakle svi ti ljudi koji su tada bili lobisti Đukanovića za ozbiljan novac koji je on plaćao njima, dakle među njima Lajčak je bio i najskuplje plaćeni, zajedno sa Žanom Držanom, bivšim šefom Francuske obavještajne službe za Balkan, Kosovo krajem 90. godina. Dakle, oni su lobirali za interese crnogorske mafije i povezivali Đukanovića sa tom okultnom oligarhijom i to traje 25 godina. Đukanović je tada bio naravno i mnogo mlađi i vjerovatno da je lakše mogao da izdrži te odnose sa tom oligarhijom i sve ovo što je ta satanistička sekta radila od te masovne pedofilije, masovnih orgija, masovnog drogiranja, svega što sad vidimo da izlazi na vidjelo, to je meni bilo i tada jasno, ali možete zamisliti kako su izgledale moje izjave u parlamentu 2005. i 2006. godine kada sam ja o ovome pričao, o transnacionalnim narkokartelima, o Crnoj Gori kao sigurnoj kući za svetsku ološ i bitange i probisvijete i kada sam 2013. optužio Lajčaka, pazite, 2013. na vrhuncu njegove moći, kada on treba da bude, kada je izabran za ministra spoljnih poslova Slovačke, kada je trebao da bude generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Vidite koliko daleko je išla ta lobistička struktura Đukanovića sa ogromnim novcem od šverca kokaina i šverca cigareta. Ja sam ga tada, jer on tada počeo da priča laži i neistine o Demokratskom frontu i o meni lično u Briselu, ipak on je autoritet bio tamo. I onda mene je tada optuživao da sam ja ruski agent, da zastupam ruske interese 2013. na samom osnivanju Demokratskog fronta. Ja mu nisam ostao dužan, naravno, rekao sam mu da on za prljave pare crnogorske narkomafije priča neistine i laži o meni i da to je naravno odjeknulo bilo tada i u Slovačkoj i on je dobio neprijatna pitanja od slobodnih slovačkih novinara, pa su se u Slovačkoj desile neka ubistva novinara koja su se povezivala sa balkanskim narkokartelima, isto kao i ubistva na Malti poznate novinarke, tako da dugačka je istorija tih odnosa i naravno sad se to jednostavno pojavilo zato što je ta okultna oligarhija kontrolisala vlast u Sjedinjenim Američkim Državama, ključne medije, obavještajne službe i dolaskom Trumpa, njegovom ovom strategijom nacionalne bezbjednosti, njegovim programom America First, došlo je do raskidanja dakle, veza sa američke vlasti sa tim multilaterizmom, sa tom globalnom okultnom oligarhijom po svaku cijenu i u tim Epsteinovim spisima, mailovima pominje se i Trump i njegova supruga. Znači Trump je jednostavno pokazao da je spreman da i sam pretrpi određenu političku štetu jer je jasno da je imao komunikaciju sa tim bolesnim pedofilom, ali je znao da je komunikacija Clintona i drugih demokrata mnogo intenzivnija i
kriminalizovanije u odnosu na njegove kontakte koji su bili ove ili one prirode. U svakom slučaju stvari se sad drastično mijenjaju. Kraj globalizmu dolazi kraj, multilaterizmu dolazi kraj. Trump izvlači Sjedinjene Američke Države iz NATO-a, praktično iz svih multilateralnih organizacija, formira se neki novi svjetski poredak, tako da u tom novom svjetskom poretku na toj visokoj agendi Trumpa stoji borba protiv tog narkoterorizma, jer se on vezuje sa nelegalnom migracijom u Sjedinjenim Američkim Državama, koja predstavlja prijetnju unutrašnjoj bezbjednosti Sjedinjenih Američkih Država i oni to već nazivaju domaći terorizam. Imate dramatične konflikte između federalnih snaga i pripadnika Antife, koja je proglašena domaćom terorističkom organizacijom, koju je finansirao ovaj krug o kojem govorimo, plus George Soros, koji po mojim saznanjima nije u Epsteinovim fajlovima, ali je visoko u hijerarhiji te okultne oligarhije koja je upravljala svijetom do, evo, nadam se, 2026. godine. Doći ćemo još do Trumpa i do Grenlanda, ali da se zadržimo još malo na Crnoj Gori. Moram da vas pitam, da li je prečišćivač voda, vaš dole otpadnih voda, osmišljen da čisti vodu ili vlast, s obzirom da su za kratko vreme zbog tog kolektora očišćena dva uticajna političara iz vlasti? Pa dobro, to je samo bio povod. Duže vremena već postoji razlika između pozicija Demokratske narodne partije Milana Kneževića i pozicija vlade, a posebno Pokreta Evropa sad i Spajića, koji praktično su politička organizacija nastala od trećerazrednih funkcionera Demokratske partije socijalista sa određenim motivima i sa određenim zadatkom da spriječi ove reforme koje je Demokratski front zagovarao i zbog kojeg je dobio mandat 20. godine. Dakle, da napravimo diskontinuitet od tog mafijaškog sistema, da zabranimo Demokratsku partiju socijalista, otvorimo dosije, da napravimo lustraciju u bezbjednosnim službama, očistimo od vojnika i plaćenika DPS, kartela, sudove, tužilaštvo, policiju. Jednostavno, oni su morali da ubace tu neki čep nekog posrednika, da izbace ove reformiste kao što sam ja bio, jer je to značilo jednostavno ugrožavanje njihovih sloboda, njihovih milijardi koje su uzeli od ovoga šverca narkotika i cigareta. I onda se ova pes ne snalazi u ideološkom smislu, u političkom smislu, ljudi su bez iskustva, a praktično nastavljaju unutrašnju spoljnu politiku DPS-a, što birači bivšeg Demokratskog fronta doživljavaju kao izdaju i kao prodaju. I to je bio veliki pritisak i za Milana i za Andriju. Milan je donio odluku da izađe iz te vlade koju je doživljao antisrpskom i da počne borbu za neke stvari koje smo mi u Demokratskom frontu zaista od početka obećavali. Ja manje kao reformski političar, više orijentisan na reforme, a Milan i Andrija intenzivno, jer to je skoro 90-100% njihovog političkog programa, partijskog programa, koji su bili stavili po strani 5 godina i to je izazivalo nezadovoljstvo kod njihovih birača i više Milan teško je mogao da objasni zašto ostaje u toj vladi. Andrija Mandić je jasno rekao da njihove procjene da Srbi treba da ostanu, to je nova srpska demokratija u vladi, da je to njihov interes, bez jasnog obrazloženja šta će se dešavati sa rešavanjem identitetskih pitanja, već je dao neku, hajde da kažem, izjavu u stilu Sveta Marovića, mi se zalažemo za to, ali sad nije pravi trenutak, jednog trenutka ćemo i te stvari riješiti, tu je došlo do razlika, a ova priča o kolektoru jeste jedna životna priča građana Zete. Dajković isto. Dobro, on je mlađi političar sa ako više vidljiv na društvenim mrežama i aktivnostima, ali ipak Milan i Andrija su etablirani političari sa strankama. Koštalo i njega funkcije. Da, to jeste, ali govorim da je životno pitanje građana i stvarno izaziva veliku zabrinutost kad je korupcija u pitanju. Ja u toj oblasti mogu sebi da kažem da sam ipak među stručnim ljudima u Crnoj Gori i ja sam bio zainteresovan vidim taj ugovor, međutim dobili smo od gradonačelnika potpuno zatamljen ugovor gdje su zatamljeni svi elementi koji ne mogu da budu tajni, jer se radi o trošenju javnog novca poreskih obveznika Podgorice i Crne Gore i to ne može biti tajno, to mora biti dostupno i građanima Zete koji su direktno pogođeni, a i svim građanima Podgorice i Crne Gore, nevladinim organizacijama, medijima i to izaziva sumnju. Ja sam naravno objavio da se tu ne radi o nikakvoj hitnoći zbog ekoloških razloga, već da je arapski investitor Alabar u dogovoru sa gradonačelnikom, njemu bliskim ljudima i Spajićem i njemu bliskim ljudima već krenuo u realizaciju tog projekta Podgorica na vodi, da se mijenjaju urbanistički planovi, a taj postojeći kolektor upravo je na poziciji gdje je planirano da se gradi na samoj obali Morače jedno stambeno poslovno naselje sa soliterima i radi se čisto komercijalnim, poslovnim, profitabilnim razlozima
i očigledno da je gradonačelnik Podgorice i njegovi ljudi motivisani više tim profitabilnim komercijalnim razlozima nego zdravstvenim razlozima i brigom za budžet Podgorice ukoliko se promijeni ta lokacija. Tako da je taj realni problem poslužio kao povod da se nagomilano nezadovoljstvo i neslaganje između DNP-a i vlade pojavi sada kroz jednu jasnu političku odluku da oni nisu više dio vlasti, oni su opozicija i sada se mijenja i politički sistem, politička klima u Crnoj Gori jer će pitanje identiteta natjerati Andriju Mandića, bez obzira što ostaje u vladi, da povede računa o svojim biračima, jer će, ukoliko bude ignorisao tu vrstu pitanja, Milan preuzimati njegove birače. Oni se sad bore za iste birače, koji su nekad bili birači DF-a. Evo da izuzmemo Pokret za promjene, naši birači su bili zainteresovani za reforme. Entuzijazam za reforme je naglo pao kada je počeo ovaj populizam Spajića koji je ljudima rekao, ma kakve reforme, ne trebaju nikakve reforme, mi ćemo povećati plate, smanjit ćemo doprinose za zdravstvo i za penzijski sistem. Koga briga za kvalitet zdravstva i za stabilnost penzijskog sistema, ljudi su rekli, pa evo šta priča Ajmedović, da treba reforme, da treba zabrane, hapšenja, štednja, otpuštanja viškova iz administracije, došli su neki mladi momci, povećali minimalnu zaradu na 800 eura i na 700 i 600 eura, povećali penziju na 450. Koga briga što su napravili deficite i što raste dug? Jednostavno, građani su više povjerovali tim lažima, slatkim lažima, nego gorko istini o kojoj sam ja pričao i Pokret za promjene. Ali sad, što tiče DNP i Nove srpske demokratije, ostala su, nema više priča o povećanju plata i zarada, nema više prostora za populizam, ostalo je, dakle, samo ova priča o identitetskim pitanjima i to će podići, da kažem, političku tenziju. O tim pitanjima će se sigurno morati da opredijeli opozicija i sve druge partije, plus imamo ove skandale vezane za zaista ogromnu nesposobnost i korupciju u crnogorskom pravosuđu, obstrukcije pripadnika DPS kartela u slučajevima vezanim za narkotrafiking i za šverc cigareta, tako da je situacija toliko zamršena, toliko eksplozivna da epilog se može očekivati u više različitih scenarija, ali svaki vodi ka destabilizaciji. Kako, Nebojša, vidite trenutno stanje u regionu? Svedoci smo ekspanzije tih nacionalizama. Evo, svedočili smo dočeku rukometne reprezentacije Hrvatske na trgu Bana Jelačića u Zagrebu, gde su sportisti insistirali da im na dočeku peva Thompson. Dobro, to je... Imali smo pre nekoliko mjeseci kod vas baš u Crnoj Gori skandiranje na stadionu tokom fudbalske utakmice, ubi Srbina i tako te neke pogrdne parole. Pa ja moram da priznam da ne pratim baš toliko detaljno kretanje u Hrvatskoj, ali pratim ovo što je bitno vezano za stabilnost regiona i za implikacije na stabilnosti Crne Gore i Srbije i čitavog regiona i sasvim je jasno da hrvatska politička elita nema odgovor na ključna ekonomska, socijalna pitanja u Hrvatskoj koja su dosta male zarade u odnosu na članstvo u Europskoj uniji, onda dosta velike socijalne razlike, ogromna migracija, jer tamo su, ja mislim, skoro 50% teritorije ugroženo napuštanje masovnim stanovništva. Znamo za dio Like i Korduna gdje su živjeli Srbi koji su etnički očišćeni, ali slična proces se odvijaju u Slavoniji gdje ljudi masovno odlaze u Europsku uniju da rade i Hrvatska ubrzano gubi svoje stanovništvo. To su frustracije na političkoj sceni. Ostaju, da kažem, korumpirani političari koji ne mogu da obezbijede bolji standard i mladi ljudi sve više napuštaju. I onda se diže, da kažem, ta uglavnom kao odgovor, kad nemate odgovor na realna politička, ekonomska, socijalna pitanja, onda političke elite, bezbjednosne službe, korumpirani tajkuni koji kontrolišu medije, najlakše je sad ovaj put izmisliti neprijatelja, jer Srba više nema u Hrvatskoj, da bi oni bili realni problem u samoj Hrvatskoj, srpsko pitanje u Hrvatskoj riješeno. Upravo po konceptu ustaške ideologije, dakle da tamo više nema Srba u Hrvatskoj, međutim sad im Srbi nedostaju. Sad bi oni političari voljeli da ima Srba u Hrvatskoj, da ih optuže i sada nastaje zaista jedan fenomen koji, evo, ja moram priznam, pratim aktivno političku scenu regiona 90. godina, suočio sam se bio sa ratnim nacionalizmom, osnovao prvu mirovnu studentsku organizaciju u bivšoj Jugoslaviji, studentski forum, studentsku ligu za mir, znam problem, ali sad zaista ja pitam ove Hrvate o čemu se radi,
što se želite, šta hoćete opet da Srbi dođu tamo u Hrvatsku pa da ih opet protjerate. Jednostavno, jedna šizofrena situacija koja je vrlo zabrinjavajuća, dakle, porast fašistoidnih ideologija, ustaške ideologije koja je, da kažem, ideologija zasnovana na teoriji krvi i tla, dakle, na zločinima, prijetnje da će opet klati Srbe, samo što imaju problem da Srba nema tamo. Znači, to je jedna šizofrenija koja prijeti da ugrozi i razruši samo hrvatsko društvo. To je ono što sam ja i tada govorio, ako vi 50% teritorije ostavite bez stanovništva, pa počnu da vam dolaze iz Filipina ili, ne znam, iz Afrike ili iz Azije, onda to više nije taj Zagreb, to više nije ta Hrvatska na koju su Hrvati naučili. I onda kad dođe malo slabija turistička sezona, kada se sklope svi ti faktori, onda naravno najbolje naći, kako oni kažu, domoljubne pjevače i po principu hljeba i igara, pokušati da zadovoljite narod pjesmama koje nisu u interesu Hrvatske, nego protiv interesa srpskog naroda, kojeg nema. Dakle, zaista jedna rijetko šizofrena situacija i to je pitanje za hrvatsku elitu, za hrvatski političko vođstvo, o čemu se radi. Dakle, šta postižete posticanjem antisrpske histerije i mržnje u Hrvatskoj kada tamo više Srba nema? To je, dakle, jedan fenomen koji zaista ne može da utiče na širenje, dakle, u regionu, jer jednostavno svi shvataju da je to situacija koja je zaista specifična i koja je problem Hrvata. Kad bi bila neka kolektivna psihoanaliza ili psihoterapija, trebalo bi malo da razmisle o čemu se radi. Imate vi druge probleme, da se ne vraćate 30 godina unazad i da slavite Oluju, progon Srba, etničko očišćenje, Čavoglave, Za dom spremni. Jasno je kuda to vodi i to ne podržava niko u Evropi, niko u regionu. Problem Bosne je opet veoma kompleksan, složen, jedna konstrukcija koja je neodrživa ustavno, nesposobnost elita da sjednu i kažu ljudi ne može ovako da funkcioniše. Ajde vidimo kako su Švajcarci riješili tu svoju kantonizaciju, tu konfederaciju, kako oni rade, šta je prenešeno na zajednički nivo, šta je ostavljeno kantonima. Ima mnogo primjera u svijetu, ali ne postoji politička elita koja je dovoljno među sebe ima povjerenja da sjedne i registruje probleme i pokuša da ih riješi. Nespremnost Evrope koja se raspada, vi ste pomenuli to pitanje, jeste Crna Gora napreduje ka Evropi, ali Evropa nestaje. Mislim, jednostavno Evropska unija prestaje da bude autoritet niti bilo kakva atraktivna politička zajednica u kojoj bi neko htio da dođe. Ona je sad u fazi raspada, antagonizama, sukoba. Trump nastavlja, dakle, da rešava pitanja bezbjednosne Evrope bez učešća Evropske unije, evropske administracije, birokratije i lidera glavnih zemalja u Evropskoj uniji, mislim na rat u Ukrajini. On je već proglasio da je zapadna hemisfera samo Sjeverna i Južna Amerika, Evropu nije uopšte računao kao dio zapada. Jasno je da njegova odluka da America First i njegova nacionalna strategija već govori jasno o povlačenju Sjedinjenih Američkih Država iz NATO-a ili redefiniciji toga ugovora o NATO-u, o marginalizaciji Evropske unije i uopšte o tome da ne računa na Evropu kao na nekog jakog saveznika. Tako da situacija se komplikuje globalno, ona će imati reperkusije i regionalno, a evo za Crnu Goru da ne pričam, mi sami pravimo dovoljno problema, ne treba nam ni problemi u Evropskoj uniji, ni u Hrvatskoj, ni globalni, mi imamo već dovoljno naših problema koji ugrožavaju vitalne interese Crne Gore. Crna Gora kao članica NATO i kao zemlja koja je na dobrom putu da uđe u Evropsku uniju, da li će morati da stavi svoje odbrambene snage na raspolaganje ako dođe do odbrane Grenlanda? Crna Gora, dakle, ja sam 15 godina bio član odbora za bezbjednost i odbranu i čitavo vrijeme smo znali da crnogorska vojska je više jedan politički i marketinški projekat nego što je stvarno dio odbrambenih bezbjednosnih snaga Crne Gore. Uvijek je to bilo na nivou da jednostavno imamo takve bezbjednosne propuste da se ponekad zapitate da uopšte mi imamo bezbjednosne službe u Crnoj Gori, znači vojska niti čuva granice, niti je strukturalno definisana tako da je spremna da odgovori na izazove nacionalne bezbjednosti, da li se radi o elementarnim nepogodama, da li se radi o čuvanju granice, da li se radi o antiterorizmu, da li se radi o odbrani morske granice, sprečavanju šverca, ništa od tih bezbjednosnih izazova
koji su realni, crnogorska vojska koja, ne znam da li broji 1000 ljudi, aktivnih vojnika, bez generala, majora i pukovnika, i oni naravno nemaju, što se tiče naoružanja, mi nemamo PVO sisteme, mi nemamo dronove, mi jednostavno sisteme za elektronsko ratovanje, za protivelektronsko ratovanje, jednostavno bilo koja ozbiljnija teroristička grupacija sada napadne Crnu Goru mogla bi doći do centra Podgorice i zarobiti sve državne funkcionere dok bi naše službe reagovale. Imate svemirski program, to je važno. Pa dobro, to je lepo. Kad govorimo o marketingu, mi sve imamo. Dakle, propaganda i marketing, tu smo šampioni. Međutim, ja vam govorim o realnom, ja sam se zlagao da vojska izađe na granice, da čuva, da to bude zadatak. Ako želimo da imamo vojsku, da bude na granici, da ima određene PVO sisteme koje mogu da zaštite nebo, da radare, da imaju neke jeftinije, ne baš skuplje, da imaju dobru saradnju sa okolnim zemljama, sa Srbijom posebno, jer to je tradicionalna saradnja, bez obzira što Srbija nije u NATO, ali govorimo o odbrani zemlje. Ti sad pozoveš avione iz Avijana ili do Kraguje Hrvatska, jednostavno nije ni konfiguracija terena, ni međusobni odnosi, ni kompatibilnost oružanih snaga takva da može da se brzo i operativno stavi u funkciju. Međutim, sve se završilo na kupovini nekih kamiona, luksuznih auta. Pazite, mi smo naručili 2 patrolna broda koji mogu da sebi imaju nuklearno oružje, koji koštaju 120 miliona eura. 2 patrolna broda smo kupili iz Francuske, koja su najsavremenija, a nemamo radar. Nemamo radar, recimo, nama bi mogao dron da dođe do Podgorice, ovaj ofanzivni dron, recimo Bayraktar, koji Turci proizvode, mogao bi da dejstvuje Podgorice, ne bi niko imao da ga registruje, niti da ga sruši. Mi nemamo protiv vazdušnu odbranu, a vidjeli ste ove novi ratovi, praktično 90% rata je protiv vazdušna odbrana, krstareće rakete, balističke rakete, elektronsko ratovanje, ofanzivni dronovi. Crna Gora još je na nivou, hoćemo li Vuci Gorski. Tako jednostavno, problem je baš taj, i onda izaziva kod ozbiljnih vojnih stručnjaka ovako malo podsmijeh. I onda smo mi odlučili šaljemo 2 vojnika u rat protiv Rusije, što je izazvalo također ozbiljne probleme na ovoj srpskoj demokratiji, čiji su poslanici glasali za to. Crnogorci su, bez obzira na sve, i dalje tradicionalno vezani za Rusiju. Rusija ima mitski značaj u mozgovima Crnogoraca. Bez obzira ko bio predsjednik, eto i kad je bio taj Jelcin, koji je bio jedna katastrofa početku 90. godina, kad kažete Rusije, kad kažete Njegoš, kad kažete, ne znam, nekoliko tih, to nisu realni pojmovi u Crnoj Gori, to su mitski pojmovi u Crnoj Gori. I onda vi kad pošaljete 2 vojnika da obučavaju ukrajinske trupe u ratu protiv Rusije, jednostavno, da nije tužno, bilo bi smiješno. Ako se Grenland ocepi, da li će Inuiti moći da dobiju crnogorsko državljanstvo, pošto Srbi ne mogu? Pa, zaista jedna opet situacija. Ja sam bio upoznat, u toku sam sa tim strateškim dokumentima Sjedinjenih Američkih Država, pratim to intenzivno i oni imaju vrlo konkretan razlog zašto žele Grenland. Dakle, osim tih bezbjednosnih odbrambenih pozicija, tamo se nalaze i vrijedni minerali, posebno minerali koji su potrebni za novu tehnološku revoluciju koja se zasniva na vještačkoj inteligenciji, gdje je posebno važno pristup tim rijetkim metalima rijetkih zemalja, kojih ima dosta gore. Znači, Trump uglavnom diže puno buke na globalnoj sceni, povlači neke kontroverzne, vrlo neobične, neočekivane poteze, ali iza toga uglavnom stoji neki interes Amerike koji je definisan i koji je uglavnom ekonomski, finansijski, odbrambeni. U svakom slučaju priča o Grenlandu će se završiti dogovorom Sjedinjenih Američkih Država i Danske. Kakav će taj dogovor izgledati? Jasno je da je Danska tu u nepovoljnijem položaju, ali i uopće istorija toga Grenlanda, kako je Danska došla u posjed Grenlanda, ko je to oslobodio, sve je to dio neke priče iz prošlosti, ali mislim da je sad nova realnost, da se sada nema više ovih multilateralnih institucija koje će se kao tu javiti da zaštite međunarodno pravo. Međunarodno pravo je nestalo bombardovanjem Srbije 1999. godine. Suštinski, a formalno ovom novom nacionalnom strategijom Trumpa. Dakle, nema više Ujedinjenih nacija, Savjeta bezbjednosti, međunarodnih sudova. Jednostavno, države moraju bilateralno da rešavaju svoje probleme. I Grenland će možda biti prva zemlja gdje će Sjedinjene Američke Države, članica NATO-a, i Danska, članica NATO-a, riješiti
jedan problem teritorije, suverenosti, teritorijalnog integriteta bilateralnim dogovorom. Isto se dešava sada u malo drugom kontekstu sa Venecuelom, gdje je kidnapovan, otet jedan predsjednik. Naravno, jasno da je bila izdaja u Venecueli, da su obaveštajno pripremljeni, da je rasulo i korupcija u samom vrhu obaveštajnih službi vlade, države Venecuele dovelo do toga da novi sada državnici prave dogovore s jednim američkim državama. Šta će se dešavati sa Kubom, to ćemo tek da vidimo, ali glavna stvar je, i svi se nadamo, da se zaustavi rat u Ukrajini i da Sjedinjene Američke Države i Rusija i Ukrajina nađu održivi mir, jer bi to značilo početak stvaranja novog svetskog poretka koji bi mogao na neki novi način da reguliše krizne situacije u svijetu, tako što će velike sile međusobno imati minimum povjerenja i kapaciteta da ove manje troublemakere dovedu, da kažem, u red. Vidjet ćemo, imate materijala svakako za još mnogo knjiga, tako da kad bude izlazila sljedeća, viđamo se pa opet malo da probistrimo situaciju. Ništa, hvala vama na pozivu. Hvala. Vidjet ćemo šta će biti, još samo Bože zdravlje.